Draga braćo i sestre, evo, ostajući u duhu ove devetice priprave za proslavu svetkovine srca Isusovoga, a mi se nalazimo u bazilici srca Isusovoga, koja je zapravo na neki način nacionalno, hrvatsko nacionalno svetište srca Isusovoga. Što mi nismo dovoljno dobro marketinški iskoristili, trebalo bi to sigurno još više potencirati. I zapravo bi trebalo postići to, baš danas sam pričao sa Petrom Nodilom, zapravo bi trebalo bi i onda bi bili mirni kad bi se to dogodilo, postići to, raditi na tome da doista dolaze ljudi hodočastiti autobusima, kao što recimo idu na Trsat ili ne znam, u Ludbreg ili na druga mjesta, jer se radi o nacionalnom svetištu srca Isusovoga, a to je dakle, blagdan koji sam gospodin tražio da se ustanovi. To je više nego sveti Ante, recimo. Jer nije gospodin tražio da se ustanovi sveti Ante ili sveti Ignacije ili ne znam nijako još po borosti. Dakle, nego se radi doista o jednom vrlo toliko važnom blagdanu, važnoj svetkovini koju treba onda širiti. Ako je to gospodin tražio, onda treba to širiti. I svi koji to shvaćamo, zapravo bi trebali na tome raditi da se to širi, ne zato da profitira ova zgrada ovdje, jer je bilo vremena kad je nije bilo i kad je neće biti, nego da se ta pobožnost širi, da se ispunja zahtjev gospodinov, da se volja Božja ostvaruje. I to nam mora biti na srcu. Mora nam biti na srcu srce Isusovo. I stoga meni se čini, a nisam jedini brojni tako slute i misle, zapravo da ovo vrijeme na poseban način vapi zatim da se ponovno otkrije ova pobožnost. Nećemo sada mi toliko, ostavit ćemo nešto da samo srce Isusovo kad bude da propovjednik, da mu ne ukrademo propovjed, makar ne može se to ukrasiti, ne može se izreći to dovoljno i koliko toga ima i koliko to važno i podvući, ali ćemo posjetiti. Dakle, to je pobožnost koja je ustanovljena zato da se kroz nju i njome daju zadovoljštine koje svijet čini gospodinu. Dakle, za uvrede koje svijet čini gospodinu. Kršćani, ateisti, a posebno, kako Isus kaže, Bogu posvećena srca. Pa nam, kad to se malo udubimo u to što to znači, što to jest, odmah nam postane jasno da je to stvarno nešto što je danas tako potrebno. Jer danas i tekako toga koliko god nećemo ima na ovom svijetu i svuda oko nas i tako dalje. I dakle, i onda ćemo odmah ćemo nekako prepoznati da je stvarno je toliko tih grijeha da je stvarno potrebno i možda osjetiti u sebi mali zov da i ja budem taj koji daje zadovoljštinu za to da grijehe koje se čine gospodinu. Tako da ga ima pobožnost prvih petaka između ostalog i tako dalje. A kako dajemo zadovoljštinu gospodinu? Kako dajemo? Pa zato zapravo na taj način da ga častimo, da činimo sve suprotno od onoga što je grijeh. Sve suprotno. Kad tebi netko napravi neku štetu, isprljati tepih, a onda dođe netko njegov i kako čini zadovoljštinu? Tako da onda to počisti. Kako činim zadovoljštinu kad netko, ne znam, polomi nešto, tako da onda ja to popravim i tako da. Kako činim zadovoljštinu kad netko vrijeđa gospodina? Tako da ga ja častim, da činim suprotno od toga. I kada svijet, dakle, onda na taj način da poniram u to što svijet čini tom mom gospodinu. Zamislite, to ćete lako naučiti. Ako ne znate kako to radite, malo pogledajte u navijače, kako navijači rade. Kad netko na stadionu počne vikati protiv njihovih miljenika, što čine oni svojim miljenicima? Tako da stanu skandirati njegovo ime, da stanu govoriti o njemu dobrom i tako dalje. Ili o nekom drugom tko ti je drag.
ako nešto počne netko govoriti protiv nekoga tko ti je drag, onda ti odmah počneš, staješ na njegovu stranu. Da ne kažem da morate učiti od stranačkih političara koji vrlo revno, čim nešto zucnete protiv nekog njihovog, vrlo revno stanu opet veličati i na Facebooku i Twitteru. Ne trebaju davati instrukcije i tako dalje. Dakle, oni čine zadovoljstinu, a nečemu što je daleko manje vrijedno od onog, makar može biti vrijedno, doista može biti plemenito, ali ipak daleko manje je vrijedno od onog tko je doista netko koga ja silno ljubim, koji je moj, koji mi je važan. I isto više svijet vrijeđa gospodina i govori da nije Bog. To ja više hoću i želim govoriti, gospodine, ti si Bog. Bakar ja bio sam u mrkloj noći u ovoj bazilici ili negdje na kamenitim vratima ili u svojoj sobi, svejedno. Ja ga veličam i govorim, da gospodine, što svijet više, ne znam, vrijeđa bilo koju njegovu riječ i vrijednost ili ovaj nauk danas koji slušamo o nerazrješivosti ženitbe, o svetosti ženitbe, to ja više onda želim govoriti, da vjerujem u to, što svijet više prezire gospodina kada, ili njegov lik, kada pored njega prolazi, pored njegovog križa, ili možda nekoj blasfemičnoj predstavi koje, evo na nesreću, događaju se ovdje, ali ne samo ovdje, nego po svem svijetu, onda ne dajem ja zadovoljstinu tako da kao Petar hoću trgnuti mač i osjeći desno uho tom nekom bezveznjaku, nego činim zadovoljštinu ili da se, dakle, ja s njim prepirem po forumima, ne znam nešto, makar je to isto važno, ali to neće dati zadovoljštinu, nego daj zadovoljštinu tako da ja ga onda iz srca častim. Zapravo ja dajem zadovoljštinu gospodinu tako da se posvećujem tome, da će moja misija, da će moja zadaća, da će moj život biti to, da ću ja davati zadovoljštinu gospodinu za grijehe kojemu svijet u svojoj ludosti, u svom neznanju čini i kršćanski i nekršćanski. A onda ću osjetiti zapravo kako činim pravu stvar i prepoznaću da je to nešto što je moje srce upravo htjela. Kad god zatajimo posvjedočiti ljubav ili učiniti pravdu ili neko dobro djelo, naše srce postane snuždeno. I kad god sam snužden, a ne znam što je razlog, onda je, možda se baš treba zapitati, nije li možda to da sam negdje propustio žrtvovati se, istaknuti se, založiti se, razdati se za neko dobro, nešto posvjedočiti što sam trebao posvjedočiti. Ne optužuje li me možda srce za neki kukavičluk i tako dalje. Dakle, svaki onaj koji sebi, dakle, prije toga, da ovo kažem. Dakle, nama često nude pobožnosti u kojima mi nešto dobijamo. U kojima se nama nešto ostvaruje. Doista, to je važno. I to i nama gospodin obećaje. Čak i ovoj pobožnosti, on, za one koji časte srce Isusovo. Ali ne smije to biti prvo i motiv. Da, dobit ćemo. Ali ne smije to biti motiv. Nego motiv je to da ja za gospodina nešto učinim. To je temeljni motiv. Ne odgaja mater svoje dijete ili ne žrtvuje se za njega kad je bolesno u bolnici da bi ono kasnije njoj nekim novcem nešto postare dane, nego jer ga ljubi. I spremna je na sve, i spremna je ništa ne dobiti jer ga ljubi. Glavni motiv je dakle ovo da ja ostvarim svoju potrebu da dajem zadovoljštinu za grijehe koje svijet čini, da ja to negiram, da ja to demantiram svojim životom, svojom pobožnošću, svojom ljubavlju, svojim klanjanjem. I što svijet više griješi, to se ja zapravo više trsim. Da još više izreknem, da nadglasam, rekao bih, svojom šutnjom, svojim klanjanjem, svojom tišinom, da nadglasam i zašutim sve te uvrede, sva ta poniženja, sva ta obeščašćenja, ignorancije koje postoje. I to je moja potreba. I zapravo mi gospodin, zapravo na taj način, pozovući ovu pobožnost, nudi mi da uđem ja u jednu relaciju prisne ljubavi s gospodinom. Da se nađem u stvari u jednoj toplini, u jednoj bliskosti. U stvari, tako ova pobožnost koliko god u stvari nudi, daje neka obećanja.
ona je puno više, dakle neka konkretna obećanja, dakle ona je puno više od toga, ona nas zove posve blizu, ona nas čini sudionicima Kristovog misterija, njegove ljubavi i tako dalje. Usto još, dakle osim toga što smo pozvani evo činiti zadovoljštinu za grijehe koje svijet čini, kojima vrijeđa Gospodina, zapravo događa se paralelno još jedan proces u mojoj duši. Pozvan sam prepoznavati tu ljubav Božju, srce Isusa upravo znači ljubav Božju. On Svetoj Margareti govori kako njegovo srce više ne može izdržati. Kako, dakle, od ljubavi, taj plam ljubavi Božje prema čovjeku ne može više izdržati, pa se sad to htjelo tako objaviti. Što zapravo častim u pobožnosti srca Isusovoga? Upravo častim ljubav. Što je srce? Srce je ljubav. Srce je srčanost, odvažnost, srce je duhovnost. Ljudi srca su ljudi koji se ne povode samo za nekakvim kalkulacijama, nego su doista ljudi. Čovjek koji ima srce je čovjek. Čovjek koji nema srce, u stvari nije čovjek. Ima sve, nema srce, nije čovjek. Nećemo za nekoga reći da je nečovjek zato što mu ne ide matematika. Ali ćemo reći da ne znam kako da je inteligentan, da je nečovjek ako je bešćutan. To je dakle temeljno ono što je kod čovjeka, ta ljubav. I u stvari nas kroz ovu pobožnost Gospodin upravo poziva da se približim i zagledam u to kako Gospodin žarko, beskrajno izgara za iz ljubavi za čovjekom. I onda ja tu ljubav častim. Ona mi u stvari mora biti sveta. Ne ono što ja samo dobijam od Gospodina po toj ljubavi. Ne samo što dobijam čak ni spasenje. Ne zato. Nego da častim to koliko je Gospodin mene ljubio. Stoput sam citirao Franju Ksaverskog: ja ljubim te, o Bože blag, ne zato što je raj mi drag, niti zato što među proklete mi bacio me ne bi, nego zato, o moj Isuse, što na križu ti me privik sebi, jer si me ljubio. Dakle, u toj pobožnosti pozvan sam otkrivati tu ljubav i klanjati joj se, diviti joj se, častiti ju i prepoznavati to. Na taj način, dakle, na taj način onda se i otvaram tome da doista sve više uviđam koliko sam ljubljen. U meni postoji, u svakom od nas postoji taj otpor. Nevjerojatno je te Isusove riječi kada on kaže da izgara iz ljubavi za čovjeku. Izgara. Bog izgara i ne može, jeli, makako to shvatili, izdržati više od te ljubavi. Je li to moguće? To je tako nemoguće, da to je toliko nama nemoguće, da možda čak ni ne zastanem ni sekundu, a to ću poslije. To je toliko nevjerojatno, toliko mi daleko, da se ne mogu zahvatiti, ne mogu se uopće zakvačiti za tu misao. Da bi Bog toliko ljubio, toliko mi je daleko. E pa baš zato trebam se nekako privikavati kroz ovu pobožnost da se približim, ali doista, doista je to tako. Eh, kad bi ja u to povjerovao, kad bi se otvorio u svom srcu da mi se ta istina navijesti, da me Bog tako ludo ljubi. I sada, i danas, i nakon što sam, i poslije, nakon što sam se obratio, napravio stotinu ludosti, nakon što sam sve oko sebe razočarao i nakon što bi sve oko sebe razočarao, kad bi znali što sam sve mislio i radio, recimo, i tako dalje, ali on još uvijek izgara od ljubavi za mnom, toliko me ljubi. Evo, dragi prijatelji, zato vjerujem da je ovo pobožnost novog vremena i zato vjerujem da ova bazilika još ni približno nije doživjela svoje ispunjenje, svoju svrhu, ono što treba i može biti. I duboko vjerujem da sve ono što se ovdje događa među nama i po ovim mladih i po novim ovdje inicijativama, evo,
i po božnostima koje se tu razvijaju, pa osobito ta naša molitvena zajednica srca Isusovoga i tako dalje, da su to, ja vjerujem, a samo ako budemo htjeli to, da su to tek navještaj onoga što srce Božje doista hoće, što bi htjelo, do koje mjere da se to, da se ta pobožnost razvije i da tako vrati, nadoknađuje, daje zadovoljštine, nadoknađuje za te zloće i tako potome, evo, da se ta pobožnost i ta ljubav tako se u naša srca prelijeva, da se onda širi, da se vraća ta radost, da se vraća vjera u Božje praštanje, Božju velikodušnost, neograničenu prisutnost po radosti koju ćemo zadobiti gajući tu pobožnost. Mislim dovoljno za večeras da se nekako zamislimo, a osobito neka ono bude poticaj za one koji još niste, da se žestoko uhvatite ove devetnice srcu Isusovomu, a onda da tu svetkovinu ovdje doista svi onako žestoko i pobožnošću proslavimo, a naravno kasnije i pjesmom i gozbom koju ćemo spremati. Neka vas Gospodin doista oduševi sa ljepotu ovoj njegove inicijative, njegovog poziva danas i ovdje. Otvorite svoja srca i pišite svoje molitve srčano. I neka vam ih Gospodin usliši. Amen.